Akcelerator program realizuje se u skladu sa programom rada sa finansijskim planom Agencije za 2021. godinu, a u saradnji sa Ekonomskim fakultetom Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Zavodom za zapošljavanje Republike Srpske, Gradskom razvojnom agencijom Istočno Sarajevo, Gradskom upravom Istočno Sarajevo te gradskim opštinama. Program je namijenjen početnicima u poslovanju zasnovanim na inovaciji, znanju i novim tehnologijama sa potencijalom rasta koji žele da što prije pronađu tržište za svoje proizvode ili usluge. Početnicima u poslu prezentovani su uslovi i kriterijumi koje je potrebno ispuniti za učešće u akcelerator programu, a iz Razvojne agencije Republike Srpske istakli su da se akcelerator programu u Istočnom Sarajevu organizuje drugi put, dok je na ostalim lokacijama u Srpskoj organizovan jednom. Program Akcelerator je usmjeren za podršku početnicima u poslovanju, odnosno svim zainteresovanim koji imaju, da kažem, određenu poslovnu ideju, ali i onim registrovanim subjektima koji svoju registrovanu djelatnost obavljaju do 18 mjeseci od trenutka registracije. Suštinski, kroz intenzivan program obuke koji se provodi u saradnji sa, da kažemo, javnim univerzitetom u Istočnom Sarajevu, Pravoshodnoj Banja Luci i drugim sertifikovanim predavačima, radi se intenzivan program obuke u kojem svi kandidati dobijaju znanje neophodno za vođenje sopstvenog biznisa. To je prevashodno usmjereno, znači, na marketing, istraživanje tržišta, finansijsku analizu, nakon čega radi poslovni plan uz podršku sertifikovanih mentora i sa tim poslovnim planom kandiduju se prema, da kažemo, komisiji za određene nagrade. Te nagrade su dijelom novčane, dijelom, znači, nenovčane, i nadam se da će, kao i prethodne godine, biti jako kvalitetnih projekata koji se mogu podržati. Kakuća je pojasnio da pravo učešća imaju pojedinci ili timovi koji nemaju registrovanu djelatnost, a žele da započnu vlastiti posao, kao i registrovani poslovni subjekti koji obavljaju djelatnost kraće od 18 mjeseci. Kakuća je rekao da je javni poziv za prijavljivanje inovativnih poslovnih ideja otvoren do ponedjeljka 19. aprila. A Igor Đapić iz Odjeljenja za privredu grada Istočno Sarajevo rekao je da će grad finansijski pomoći provođenje akcelerator programa. Grad će kao institucija da stane i za akcelerator programa, da pomogne i financijski i da pomogne u nekim drugim po nekim drugim stavkama, da kažem. Tu smo da u sklopu razvojne agencije da pomognemo svim učesnicima, da pomognemo na financijski i nefinancijski učesnike, tako da kažem, taj projekat provedemo do kraja. Viši asistent na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Jelena Marijanović rekla je da će taj fakultet svoj doprinos programu dati kroz pružanje stručnih savjetovanja i mentorstvo. Što se fakulteta tiče, mi ove godine učestvujemo na taj način što pružamo dio osoblja koje će da obavlja obuke i pruža mentorsku podršku potencijalnim učesnicima, te tako što pružamo prostorije za odvijanje tih obuka i mentorske podrške, a na kraju za jednog ili više učesnika ćemo obezbijediti prostorije u sklopu Ekonomskog fakulteta, odnosno studentskog preduzetničkog inkubatora koji radi u okviru našeg fakulteta, i tu će jedan ili više učesnika moći da borave određeni vremenski period. Jedan od učesnika u akcelerator programu, Igor Gračanin, rekao je da je odranije upoznat sa ovim programom, te da se nada da će svoju poslovnu ideju uz podršku moći da provede u djelo. Ima veze sa šumarstvom, prirodno je, biljno je, sve na biljkama, na bazi biljaka, nema nikakve industrije, ništa, pa vidjet ćemo na što će izaći. Napominjemo, akcelerator program namijenjen je početnicima u poslovanju koji žele da što prije pronađu tržište za svoje proizvode ili usluge, a javni poziv za prijavljivanje inovativnih poslovnih ideja otvoren je do ponedjeljka 19. aprila.